Odličan organizator ovoga takmičenja je bio klub dizača tegova Kamen iz Indije. Na ovom jednodnevnom takmičenju učešće je uzelo 42 takmičara, a oni su se takmičili u 8 težinskih kategorija. Takmičari indijskog kamena su opet imali zapažene rezultate. Osvojene su 3 medalje, 2 srebrne i 1 bronzanog odličja. Sa medaljama su se okitili Dragan Vibod u kategoriji do 85 kg srebrna medalja, Ljubiša Đorđević u kategoriji plus 105 kg srebrna medalja i Boško Miljuš u kategoriji do 56 kg bronzana medalja. Pored njih su učestvovali Ivan Đurđević koji je u kategoriji do 56 kg osvojio 4. mesto, Dragan Lavrek u kategoriji do 85 kg 4. mesto, Dragan Krivošija u kategoriji do 105 kg 5. mesto. Ekipno, indijski kamen je osvojio 5. mesto na ovom prvenstvu Srbije. Koliko će ovo značiti za razvoj dizanja tegova za naš grad, odnosno za vaš klub? Pa ovo će dosta značiti za naš grad, za naš klub, za naše takmičare. Momci vredno treniraju u oskudnim uslovima, znači vredno, redovno treniraju svaki dan, znači 5 puta nedeljno po 2-2,5 sata treniraju. Znači, mnogo im znači, ovo je jedna satisfakcija da im organizujemo jedno ovako takmičenje u njihovom gradu, da im mogu da pokažu zbog čega i koliko treniraju.